Svakog prvog dana nove godine, orkestar Bečke filharmonije šalje tradicionalnu muzičku čestitku novogodišnjim koncertom iz Zlatne sale Muzikvereina. 1. januara 2020. godine dirigovat će Andris Nelsons. Muzičke poruke mira, nade i prijateljstva bit će predstavljene bogatim opusom porodice Strauss, kao i kompozicijama njihovih savremenika. 1. januar 2020. u 11.15 na Drugom.